U još jednoj presudi Evropskog suda za ljudska prava Bosna i Hercegovina je označena kao krivac. U objavljenom sažetku presude navodi se da je trenutni politički sistem etničku zastupljenost učinio relevantnijom od političkih, ekonomskih, socijalnih i drugih razmatranja, te na taj način dodatno pojačao etničke podjele u zemlji. Evropski sud smatra da konstitutivni narodi u sadašnjem sistemu očito imaju privilegovan položaj. Slaven Kovačević poručuje: "Ovo je njegova pobjeda i sramota za Schmidta." Evropski sud za ljudska prava objavio je sažetak presude u predmetu Slaven Kovačević protiv Bosne i Hercegovine, u kojoj je utvrdio da je prekršeno aktivno biračko pravo Kovačevića, koji se požalio da je na izborima za predsjedništvo Bosne i Hercegovine njegov izbor bio ograničen na one kandidate koji su se izjasnili kao Bošnjaci i Hrvati, samo su stanovnici RS-a imali pravo da glasaju za one kandidate koji su se izjasnili kao Srbi. Sud je utvrdio da je u pitanju diskriminatorno postupanje protivno članu 1 protokola 12 u kontekstu prava na učešće na izborima za Državni dom naroda te za predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Podnosilac prijeve nije bio istinski zastupljen u kolektivnom predsjedništvu. Stoga je različito tretiran na osnovu mjesta stanovanja i etničke pripadnosti. Sud je primijetio da je predsjedništvo bilo političko tijelo države, a ne entiteta. Njegova politika i odluke uticale su na sve građane Bosne i Hercegovine, bilo da žive u Federaciji, RS-u ili Brčko distriktu. U zaključku suda navodi se da se mir i dijalog najbolje održavaju efikasnom političkom demokratijom, čiji je stub mogućnost slobodnog ostvarivanja prava glasa. Ne bi trebalo da bude prisiljen da glasa samo po propisanim etničkim linijama, bez obzira na politički stav. Čak i kada bi se održao sistem etničkog predstavljanja u nekom obliku, on bi trebao biti sekundaran u odnosu na političku predstavljenost, ne bi trebao diskriminirati ostale građane Bosne i Hercegovine i trebao bi uključivati etničku zastupljenost sa cijele teritorije države. Povodom objavljivanja presude, javnosti se obratio i sam Kovačević, koji je demantovao pojedine medijske natpise, te objasnio da u svojoj tužbi nije istakao svoju etničku pripadnost, već je tužbu podnio kao građanin Bosne i Hercegovine. Ja sam podnio tužbu protiv zemlje koju volim, i zato mi je gorko ovo što sam danas ovdje, protiv svoje Bosne i Hercegovine, zato što u ovoj Bosni i Hercegovini postoji politički sistem koji je nakaradan. Dokazao sam da u izborima za predsjedništvo Bosne i Hercegovine i za Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine ne postoji niti legitiman cilj, niti razumno opravdanje države Bosne i Hercegovine da ima takav sistem u kome se meni, dakle ne samo meni, nego svim građanima Bosne i Hercegovine, onemogućuje konzumiranje potpunog aktivnog biračkog prava. Kovačević tvrdi da je ovom presudom srušen koncept legitimnog političkog predstavljanja, da je OHR osramoćen i da je ovo njegova pobjeda nad visokim predstavnikom, te je poručio: "Tražio sam da svi građani Bosne i Hercegovine biraju svoga šefa države, bio on pojedinačan ili kolektivan, u direktnim izborima, dakle da mogu svi glasati za sviju. Vraćamo suverenitet u ruke građana Bosne i Hercegovine." Zlatan Begić, zastupnik u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine iz DF-a, smatra da bi eventualno ignorisanje i kršenje presuda Evropskog suda za ljudska prava značilo nepoštivanje Dejtonskog sporazuma. "Ova presuda, uz druge presude Evropskog suda, je moćan alat za izgradnju normalnosti u Bosni i Hercegovini. A kako će se taj alat koristiti, to u mnogome ovisi od nas samih, uključujući političare, ali i sve građane, medije, akademsku zajednicu, društvo kao cjelinu." Presudom suda, vidno nezadovoljni u HNS-u Bosne i Hercegovine, poručili su da se Hrvatima neće nametati politički predstavnici, te optužili Kovačevića da za cilj ima ukinuti konstitutivnost naroda i nametnuti unitaristički politički sistem. "Cilj te radikalne političke agende je postići poredak u kojem će Bošnjaci, s obzirom da su najbrojniji konstitutivni narod, vladati u unitarnoj državi i nametati svoje predstavnike Hrvatima i svima drugima." Presudom nisu zadovoljni ni u manjem BH entitetu. SNSD-ov zastupnik u Državnom domu naroda Radovan Kovačević izjavio je da se donošenjem ovakve presude narušava mir u Bosni i Hercegovini. Vrijedi spomenuti da je Evropski sud za ljudska prava sa 6 glasova za i jednim protiv ocijenio da je Bosna i Hercegovina prekršila član 1 protokola broj 12 Evropske konvencije o ljudskim pravima, koji se odnosi na opću zabranu diskriminacije.